Dobrodošli u vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da će se od Beograda do Subotice brzim vozom stizati za sat i 10 minuta i da bi ovim vozom na toj pruzi trebalo da se ide najkasnije od 1. decembra. Vučić je to rekao na tehničko-putničkoj stanici Zemun gde je predstavljen novi elektromotorni kineski brzi voz Soko. Na pitanje koliko imamo ovakvih kompozicija, Vučić je kazao da je za sada naručeno 5 elektromotornih vozila iz Kine. Također, predsednik Srbije izjavio je i da se Srbija nada fabrici vozova koja će biti otvorena zahvaljujući Kini i naglasio da su kineskim partnerima već ponudili neke lokacije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je i da će mnogo važnih odluka biti doneto na sutrašnjem Velikom svesrpskom saboru, među kojima će biti i odluka dveju vlada o izgradnji memorijalnih centara u Beogradu i Donjoj Gradini. Najavio je da će Srbija uplatiti 10 miliona evra za put Bijeljina-Sremska Rača, za koji je već preuzela obavezu da će ga izgraditi. On je naveo da će na saboru biti po 1000 ljudi iz Srbije i Republike Srpske iz kulturno-umetničkih društava. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je danas da situacija u zdravstvu nije zadovoljavajuća, kao i da će prioritet ministarstva biti nastavak digitalizacije sa fokusom na uvođenje sistema e-bolovanja i e-kartona. Ministar je na sednici članova Saveza za zdravstvo, koje okuplja NALED, istakao da bi uspostavljanje e-bolovanja bilo korak pred uvođenje e-kartona. Radi se o tome da će, bez obzira u kojoj ustanovi pacijent radi pregled, u sistemu moći sve da se vidi. Doktori će imati pregled svega onog što je pacijent do tada radio, istakao je Lončar. Ministar poljoprivrede Aleksandar Martinović kaže da početna otkupna cena malina iznosi 250 dinara po kilogramu. Ukoliko izvozna cena premaši taj iznos, dobit će deliti hladnjačari i poljoprivrednici u odnosu 40 prema 60 u korist poljoprivrednika, navodi Martinović. Aleksandar Martinović demantuje spekulacije da 31. maja nije postignut dogovor o početnoj ceni maline na sastanku proizvođača, hladnjačara i predstavnika vlade. Podseća da je tada postignut dogovor i da on i dalje važi. Danas je u Staroj Pazovi počeo jubilarni 30. festival Dečijeg pozorišta 3x Đ u organizaciji Nacionalnog veća Slovaka, Zavoda za kulturu vojvođanskih Slovaka, Skuda Hero Janko Čmelik, uz svesrdnu podršku opštine Stara Pazova i Zavoda za Slovake u dijaspori. Ove godine na festivalu će biti izvedeno 7 predstava, 5 u konkurenciji i 2 van konkurencije. Posle dužeg vremena festival traje 2 dana. Kako EPS najavljuje, u subotu 8. juna, odnosno sutra, u Staroj Pazovi bez struje od 8.30 do 14 časova ostaju potrošači u Šafarikovoj ulici od broja 1 do 59 i od 2 do 52. Potom u ulici Janka Čmelika od broja 1 do 47 i od 2 do 46, kao i u ulici Đure Domonji od broja 1 do 15 i od 2 do 28. U narednih 7 dana litar evrodizela za maloprodaju koštaće 199 dinara, jeftiniji je 2 dinara, dok će cena benzina biti 189 dinara, pojeftinio je 3 dinara u odnosu na prošlu sedmicu. Nove cene stupile su na snagu od 15 časova i važiće narednih 7 dana. U tržnom centru Big u Novoj Pazovi sutra i u nedelju održat će se sjajna zabava na otvorenom za decu Big dečije mozgalice. Od 16 do 19 časova oba dana najmlađe očekuju raznovrsne igre koje razvijaju moždane vijuge i maštu, a ujedno će deca na kreativan i kvalitetan način ispuniti vreme. Igrice koje su specijalno za njih osmišljene imaju i zanimljive nazive. 4 u nizu, matematički lavirint, linija logike, zid spremnosti i kategorija. Osim nezaboravne zabave, najbolje učesnike očekuju i vredne nagrade, vaučeri za dečije najomiljenije prodavnice Pertini i Kengur.
Prvog dana vikenda pretežno sunčano i toplo, samo posle podne u brdsko-planinskim predelima jugozapadne i južne Srbije uz izolovani razvoj oblačnosti veoma retka pojava kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom. Najniža temperatura od 13 do 20, a najviša od 30 do 34 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.